U Višnjićevu, sremskom selu nadomak Šida, među stanovništvom koje broji oko 1700 meštana, živi oko 50 pripadnika slovačke nacionalne manjine. Iako u malom broju, nastoje da sačuvaju svoju reč, kulturu, veru i identitet. Jedino mesto gde se Slovaci u Višnjićevu okupljaju jeste molitveni dom koji kao filijala pripada Slovačkoj evangeličkoj crkvenoj opštini u Šidu. Zub vremena nije štedeo ovaj objekat, stoga je proteklih godina urađena veća rekonstrukcija koja je završena tokom maja. Renovirane su i sporedne prostorije koje služe kao prostorija za sastanke i veronauk i kuhinja. O samom toku rekonstrukcije detaljnije nam je kazala sveštenica Slovačke evangeličke crkvene opštine u Šidu, gospođa Olina Kolar, koja obavlja bogosluženje u Višnjićevu. Obnavljanje molitvenog doma je trajalo u stvari u epizodama ne samo ovih zadnjih par meseci, već zadnje recimo 3 godine onako malo ozbiljnije, zato što smo napokon uspeli da sebe organizujemo s te neke tehničke strane, žiroračun i ostale stvari, da bismo mogli da nuđenu pomoć od strane lokalne samouprave, odnosno od strane opštine Šid, iskoristimo i mi na adekvatan način. Na bogosluženju koje je održano u subotu 11. juna izvršen je čin osveštanja renoviranog molitvenog doma koji je obavio biskup Slovačke evangeličke crkve gospodin Samuel Vrbovski uz prisustvo sveštenstva Sremskog crkvenog okruga. Kad sagledamo situaciju u mjestu Višnjićevo, znamo da se na slovačkom jeziku priča samo u porodicama gdje ima još Slovaka. Ne? A ovaj dom koji smo danas osveštavali, to je molitveni dom gdje se sastaju naši vernici Slovaci i gdje jedino u Višnjićevu se u nekoj instituciji govori slovačkim jezikom. Znamo da je to jako bitno za nas, naše Slovake koji žive u ovoj dijaspori, koji nisu oni ostavljeni sami na sebe, mi o njima brinemo po našim mogućnostima, ali dobro je to što još mogu da se sastaju tu, da pričaju na maternjem jeziku i što je najvažnije da taj maternji jezik razumeju. Ovom važnom događaju, pored sveštenstva, prisustvovali su predstavnici Slovačke evangeličke crkvene opštine i Šida, član opštinskog veća opštine Šid gospodin Cvjetko Rakić, a svečanom bogosluženju doprinao je i crkveni hor.